treće humanitarno takmičenje u brzom šutiranju trojki, trojka iz bloka, biće održano u Kragujevcu u subotu 5. septembra u hali Gordana Goca Bogojević. Upravo tim povodom gosti našeg jutarnjeg programa ovog jutra, Đorđe Antonijević ispred pokreta Čista Srbija, dobro jutro. I Sara Kiković ispred Udruženja mladih. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, rekli smo, treće humanitarno takmičenje u brzom šutiranju trojke biće održano u subotu, a koliko znamo, reč je o humanitarnom projektu. Tako je, to je humanitarni projekat humanitarne organizacije Servis za Srbe, koji mi u Kragujevcu sprovodimo već treći put. Prethodna dva puta smo bili relativno uspešni i veliki broj takmičara se prijavio. Ali ono na što ja skrećem pažnju opet i svaki put kada pričam o ome, da nismo baš skupili dovoljno novca i da bi trebalo da se preduzetnici kragujevački, firme i tako dalje, više angažuju oko broja donacija i da Kragujevac izbijemo malo više na vrh te liste po broju donacija, jer i neki manji gradovi mnogo više novca skupljaju nego naš grad, to jest naši preduzetnici koji su u mogućnosti da to učine. Tako da ovaj događaj koji sada je već tradicionalan treba ipak da dobije jednu novu dimenziju time i da osim tog sportskog dela budemo i više humani. Evo, rekli smo reći o humanitarnom projektu koji zapravo ima za cilj šta? Šta smo prethodnih godina radili, kome smo pomogli? Proteklih godina, inače, taj projekat je namenjen za porodice, višečlane porodice sa četvoro dece minimalno, i da je izgradnju njihovih kupatila. Međutim, prošle godine, zbog one vanredne situacije, je bilo namenjeno za borbu protiv poplava, a konkretno nismo pomogli nikome u Kragujevcu i u okolini, jer nam se nisu, to jest humanitarni organizacije Srbi za Srbe, se nisu javili takvi slučajevi. Međutim, mi smo ove godine pokušavali preko Crvenog krsta i još nekih organizacija dođemo do tih porodica iz Kragujevca, tako da se nadamo da ćemo možda pomoći nekome iz naše okoline. Dakle, ako je nekome potrebna, kakva pomoć može vam se obratiti? Izgradnja kupatila, znači za višečlane porodice. Dakle, izgradnja kupatila za višečlane porodice. A Sara će nam nešto reći više o ovogodišnjoj manifestaciji, o ovogodišnjem turniru koji će biti održan 5. septembra. Dakle, ovogodišnji turnir se održava 5. septembra, to je sad u subotu. Početak će biti od 13 časova, kao što većina njih zna, učešće će biti 200 dinara i to je zaista neka mala suma novca koju mi možemo da izdvojimo, ali koji će dosta u stvari značiti. U pitanju je, kao što svi znaju, humanitaran turnir u šutiranju trojki, gde će takmičar imati priliku da sa više pozicija za određen vremenski period da šutiraju. Ove godine, naravno, imat ćemo i neki zabavni deo svega toga. Himnu će otpevati Danica Krstić, imat ćemo neke druge muzičke goste, kao što su DJ Muki, onda Uncle Joe i Sale El iz THC-a. Što se tiče svega toga, dakle, suština jeste da ne posmatramo sve to kao čist taj humanitarni deo, već kao čitavu neku priču gde možemo da se zabavimo, da se družimo svi zajedno, da učestvujemo naravno u sportu, ali sa druge strane da učinimo nešto dobro i to zajedničkim snagama, naravno. Kao što znamo, imat ćete i neke specijalne goste koji će šutirati trojke. Da, tako je. Mladi Julijan Bogdanović, kako je košarkaš koji znamo u kakvoj situaciji je bio proteklih godinu dana, će otvoriti takmičenje. On je prošle godine bio finalista naše takmičenje, na primjer. Tako da je to, mislimo da je treba da on otvori kao jedan prepoznatljivo lice već u Kragujevcu. Naravno, iako je njemu pomoć preko potrebna, on naravno kroz razne događaje i manifestacije pomaže i drugima. Evo da kažemo nešto o ovogodišnjim organizatorima, ko su pokrovitelji ovogodišnje manifestacije. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe, koja je deluje od 2006. godine, je u suštini pokrovitelj ovoga projekta. Pokret Čista Srbija već treću godinu organizuje ovaj događaj u Kragujevcu sa svojim partnerima. Također, od ove godine nam se pridružila Udruženje mladih koje odskoro deluje u Kragujevcu i koje je već postalo prepoznatljivo. I ostali partneri, Jedinstveni đački parlament srednjih škola Kragujevca, Sportski centar Park i Ritam grada, internet portal.
iz godine u godinu sve veći broj članova, udruženja koje jednostavno podržavaju ovu ideju. Ukoliko još neko želi da podrži vašu ideju, na koji način to može učiniti, na koji način može doći do svih informacija šta se zapravo dešava u ovoj organizaciji? Pa svako može znači da pogleda što se tiče konkretno projekta na sajtu trojkaizbloka.org, gde su vrlo precizno objašnjeni svi procesi oko toga, oko donacija, pomoći i svega ostalog. Tu imate broj telefona koje možete pročitati, na koje može da se jave što se tiče Kragujevca ljudi. Dakle, sve dodatne informacije mogu naravno saznati putem interneta. Evo još jednom za sam kraj našeg današnjeg razgovora da pomenemo da u subotu 5. septembra, gde će biti održan turnir? U Hali Park. U Hali Park Gordana Goca Bogojević. Dakle, svi zainteresovani se mogu do kada prijaviti? Mogu se prijaviti tada. Da, mogu doći na mesto održavanja i prijaviti se. Tamo ćemo imati zapisnički sto i svako će moći tu da uplati novac i da se prijavi. Da, znači simbolično 200 dinara. Da. Ali nije zabranjeno se da više. To da, 200 plus. Znači simboličnih 200 i naravno koliko ko može da pomogne i naravno podrži, pruži podršku i bude deo jedne ove, možemo slobodno reći, zanimljive sportske manifestacije. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Hvala. A kompanija Formidale pozvala je svoje kupce na još jedno druženje u prodajnom salonu u Kragujevcu. Pored prezentacije novog asortimana proizvoda, priređen je i koktel i nagradna igra.